Pozdravljam sve prisutni. Moja prezentacija će biti prilično kratka. Ranije smo mi imali izvještaje centara, ali da ne bi bio izvještaj u klasičnom smislu, pokušala sam samo da se fokusiram na neke osnovne oblasti na koje je Vibros centar priprema različite aktivnosti i sprovodi. Dakle, uloga i doprinos Vibros centra razvoju biblioteka, nauke, kulture i obrazovanja. Ono na što sam željela da se fokusiram jeste uloga Vibros centra u razvoju bibliotečko-informacione djelatnosti, nauke, kulture i obrazovanja. Na neki način se podrazumijeva da Vibros centar vodi sve aktivnosti i poseban akcenat stavlja na razvoj bibliotečko-informacione djelatnosti, ali čak i ako nismo svjesni toga, istovremeno rad Vibros centra, odnosno rad svih centara itekako utiče ukupno na razvoj nauke, kulture i obrazovanja. Pa da pogledamo otprilike koje su to aktivnosti i koji su globalni pokazatelji razvoja, odnosno uticaja Vibros centra u razvoju bibliotečko-informacione djelatnosti. Pa recimo nekoliko pokazatelja, samo globalnih, da ne navodimo previše podataka. U sistemu COBISS-RS, koji je relativno mali sistem, uključeno je 39 biblioteka do sada. Godišnje inače održavamo minimum 8 COBISS kurseva, imamo proljetni i jesenji termin za održavanje svih kurseva. Osposobljeno je 5 instruktora sa licencom za vođenje pojedinih kurseva. Dodijeljeno je do sada 150 licenci za katalogizaciju. Preko 200 bibliotekara pohađalo je minimum jedan kurs, najčešće i osnovni kurs preuzimanje zapisa i fond i katalogizaciju, ali minimum jedan pohađalo je više od 200 bibliotekara. Više od polovine uključenih biblioteka ima automatizovanu pozajmicu, njih 19. Rade se aktivnosti na uključivanju pozajmice i u ostalim bibliotekama. Ono čime se još bavimo su i obuke bibliotekara za implementaciju i korišćenje novih COBISS servisa i aplikacija. Koji je to doprinos razvoju bibliotečko-informacione djelatnosti? Uključivanjem u COBISS sistem Republike Srpske biblioteke su svakako počele da se razvijaju ubrzano i sve to je donijelo izvjesne benefite od kojih su najznačajniji da je osavremenjen rad biblioteka, da se automatizuje poslovanje, da su biblioteke postale atraktivna središta interesovanja korisnika svih kategorija, da je pružanje usluga adekvatnije i prilagođeno korisnicima, da imamo kompleksniju ponudu, da je veća dostupnost informacija i tako dalje. Sljedeći benefit je standardizacija poslovanja i primjena međunarodnih standarda u raznim segmentima. Svjedoci smo kad posjetimo neke biblioteke kod nas koje nisu uključene u COBISS sistem, da jasno možemo vidjeti razliku između onih koje su uključene u COBISS sistem i koje nisu. Nivo razvoja je vrlo upečatljiv, recimo, tako da sve biblioteke koje su dio sistema su mnogo življe i imaju veliki broj aktivnosti, projekata, edukacije, tako da je upravo to pokazatelj koliko je umrežavanje biblioteka uticalo i
na savremeniji rad, na činjenicu da su biblioteke postale privlačne i tako dalje. Standardizacija poslovanja, počnimo od standardizacije obrade, je mnogo primjenjivija, odnosno mnogo više se primjenjuje kod biblioteka koje su članice sistema, zapravo je i obavezujuća i nije moguće izbjeći standarde u tom segmentu, dok je primjena standarda u bibliotekama koje nisu članice još uvijek na niskom nivou. Također isto se odnosi i na primjenu međunarodnih standarda, ne samo kad su u pitanju bibliografski standardi, nego uopšte standardi poslovanja u raznim segmentima. Koji je to sljedeći benefit? Povećanje nivoa znanja i kompetencija bibliotečkih radnika i korisnika. To je, mogli bismo reći, i najveći kapital koji se prenosi zapravo ukoliko je koncentracija znanja i kompetencija u nacionalnoj biblioteci, to istovremeno utiče i na sticanje kompetencija i znanja u drugim bibliotekama i utiče na razvoj tih biblioteka. Šta je sljedeće značajno? Racionalizacija poslovanja. Počnimo samo od uštede vremena za obradu publikacija koje je omogućeno uzajamnom katalogizacijom, pa zatim i u drugim segmentima gdje je poslovanje ili automatizovano ili standardizovano. Veća transparentnost rada, dakle mogućnost sveobuhvatnog uvida u rad, mogućnost evaluacije i poduzimanja kontrolnih i korektivnih mjera u radu. Sljedeće što je značajno, to je institucionalna uređenost, čemu je također doprinio Vibrs centar u velikoj mjeri, a to je dakle pitanje donošenja adekvatnije zakonske regulative kojom se reguliše ova oblast i kojom se čak definiše i rad nacionalnog COBISS centra. Sljedeći benefit je regionalna i međunarodna povezanost. Ne treba da naglašavamo od kolike je koristi upravo ta regionalna i međunarodna povezanost biblioteka i mi smo toga bili svjesni prilikom formiranja sistema COBISS. Vodili smo se idejom da pripadnost velikim bibliotečko-informacionim sistemima predstavlja jednu vrstu prečice za razvoj biblioteka i primjenu savremenih standarda u ovoj oblasti. To je, ponavljam, posebno vidljivo kad posmatramo na istom području biblioteke koje su dio tog sistema i one koje nisu, koja je razlika u nivou savremenog poslovanja. Dobro. Sljedeće, u čemu je Vibrs centar i inače svi centri doprinose razvoju jeste nauka. U Republici Srpskoj u okviru sistema, informacionog sistema o istraživačkoj djelatnosti, u sistem ECRIS registrovano je 1255 istraživača, 97 istraživačkih organizacija i 71 odjeljenje. Za relativno mali sistem nisu baš ni skromni podaci, ako tako izgleda. Kad je u pitanju konkretan doprinos Vibrs centra razvoju nauke, ono što je aktivnost samog centra jeste promocija ECRIS i COBISS sistema za fakultetske biblioteke i za naučnu zajednicu u vidu organizacije skupova i prezentacija za fakultetske bibliotekare i za naučnu zajednicu. To je neka vrsta direktnog doprinosa i aktivnosti na tom planu. Osim ogromnog značaja samih bibliografskih baza podataka, o čemu ne treba ni da govorimo kad je u pitanju izvor informacija, ne samo za akademsku zajednicu, nego za sve,
osim tog osnovnog interesa za naučnu zajednicu se pokazalo posebno zanimljiva analitička obrada časopisa i novina. Pa je recimo kod nas u Kobisu obrađeno preko 24.600 članaka, digitalizovane su kolekcije časopisa i novina, knjiga, zavičajne zbirke, stare i rijetke knjige i tako dalje. Poseban interes naučna zajednica pokazuje i za izradu bibliografija različitih vrsta, osim tekuće koju izrađujemo, dakle tematskih, selektivnih, personalnih i drugih, koje se radi po procjeni same biblioteke ili po narudžbi institucija ili naučnih radnika. Pa evo možete otprilike vidjeti kako izgledaju digitalne kolekcije. Kolekcija časopisa, Bosanska vila, Dabrobosanski istočnik, Zora, Književna krajina, Otadžbina, Razvitak, službeni dodatak, Školski vjesnik i tako dalje. To su neke od digitalizovanih kolekcija koje su također analitički obrađene sa metapodacima. Kad je u pitanju doprinos aktivnostima VIBRS centra razvoju kulture, možemo reći da je VIBRS centar ima svoj direktni i indirektni doprinos razvoju kulture. Biblioteke postaju središta kulturnih aktivnosti svih lokalnih zajednica, postaju interesantnije, vidljivije znanje, obrazovanje, stručnost, posvećenosti i kreativnost bibliotekara imaju poseban uticaj na korisnike, čime se to vraća bibliotekarima kao satisfakcija s obzirom na pokazane sve ove osobine. Korisnici biblioteka također imaju posebno zadovoljstvo i želju da se vrate u biblioteku. Središta su interesovanja bilo virtuelno ili neposredno. Korisnici prate događanja u biblioteci, dakle putem društvenih mreža ili direktno. Promocija biblioteka i kulturnih događaja na društvenim mrežama dodatno podstiče korisnike svih profila i generacija. Također razvijanje kulture čitanja i druženja najmlađih u biblioteci koje se organizuje vrlo često odgaja na neki način generacije budućih odraslih čitalaca. Kad je u pitanju doprinos razvoju obrazovanja, VIBRS centar također ima jednu dvojaku ulogu, ima svoj neposredni doprinos i indirektni. Neposredni doprinos VIBRS centra proizilazi iz same njegove uloge, jer je i zadužen za organizaciju i izvođenje svih KOBIS kurseva, prezentacija i obuka i koje uglavnom izvode kod nas kvalifikovani i licencirani predavači. Istovremeno većina naših KOBIS instruktora su predavači na stručnim ispitima iz oblasti bibliotekarstva, što svakako kandidatima omogućava jednu dobru kombinaciju teorijskog znanja i njegove praktične primjene. A ovaj indirektni doprinos je činjenica da obrazovani i dobro obučeni bibliotekari koji završavaju kurseve u našem centru postaju sami inicijatori razvoja svojih biblioteka u školi, na fakultetu ili u lokalnoj zajednici. Dakle, oni svojim znanjem edukuju svoje korisnike i postaju nezaobilazan servis na usluzi svima u obrazovnom procesu. Također, da ne ističemo u kojoj mjeri su i bibliografske baze podataka značajan izvor informacija i u procesu obrazovanja. I sad nekoliko projekata koje bih željela da istaknem u cilju doprinosa razvoju bibliotečko-informacijne djelatnosti, razvoju nauke, kulture i obrazovanja. Naš centar nastavlja provođenje godišnjeg plana i projekta širenja mreže KOBIS u Republici Srpskoj
i realizuju se planirane aktivnosti za ovu godinu. Neke su već realizovane, a neke su u fazi realizacije. Dakle, tu su održavanje planiranih KOBIS kurseva i uključivanje novih biblioteka kao jedna redovna aktivnost. Ono što je novo jeste promocija KOBIS sistema za fakultetske bibliotekare, pa tu imamo u planu 2 skupa da održimo na oba univerziteta u Republici Srpskoj, na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i jedan kurs na Univerzitetu u Banja Luci. Zatim promocija KOBIS RS za narodne biblioteke koje nisu uključene u sistem odvijala bi se na 2 matična područja. I posljednja stavka je promocija KOBIS sistema za školske biblioteke, gdje planiramo napraviti skupove na kojima bi bili pozvani bibliotekari školskih biblioteka i aktivi direktora škola, da bi se upoznali sa svim aktivnostima KOBIS sistema. Ovo je nešto što posmatramo samo iz ugla VIBRS centra, iako nisam navodila aktivnosti koje provodi sama biblioteka i druga odjeljenja, gdje u svakom slučaju doprinos razvoju kulture, obrazovanja i nauke je također značajan. Negdje u planu, iako nije, možda u naznakama je jedan projekat koji ćemo možda za narednu godinu planirati i ostvariti. Jedan projekat da tematski podijelimo na neke skupove vezane za određene teme, pa s obzirom da smo mi bibliotekari, ne bi bilo loše da to posmatramo kao UDK sistem, pa da kažemo da se održavaju dani nauke, sve novo, zanimljivo, da ugostimo značajne ličnosti iz oblasti nauke i da napravimo skup otprilike koji bi nosio naziv Dani i dostignuća nauke i razvoj i dostignuća nauke u uopštenom smislu. Pa bismo recimo mogli organizovati i manifestaciju uloga religije u društvu, da bismo obuhvatili skupinu 2. Uloga društvenih nauka u društvenoj zajednici, pa recimo gdje bismo akcenat stavili na psihologiju, pedagogiju, filozofiju i tako dalje. Zatim recimo prirodne nauke i inovatorstvo i u tom smislu tehničke nauke, umjetnost, nagrade, dostignuća iz oblasti muzike, slikarstva i tako dalje. Zatim u oblasti književnosti, nagrade, promocije, književne večeri. Zatim u okviru skupine recimo istorija, da adekvatno definišemo temu koja bi bila zanimljiva za širu publiku i tako dalje. Taj projekat bi tek trebao da se preciznije definiše, ali imamo u planu tako nešto. Toliko što se mene tiče. Hvala vam na svemu.